Sit gladnom ne vjeruje. Stara je narodna izreka koju jedino izgleda ne znaju naši političari. I dok skoro 3000 nezaposlenih Bilećana godinama bezuspješno traži posao i živi na rubu egzistencije, njihovi lokalni narodni predstavnici odlučili su da uzmu 2,5 miliona maraka kredita kako bi naporno radili i umno se zalagali u modernom i luksuznom zdanju. Sa kamatama Unikredit banke, Bilećki, Versaj, poreske obveznike košta će 3 miliona i 200 hiljada. Ova postojeća zgrada, zidovi, odnosno konstrukcija, ostaje. Vrši se nadogradnja potkrovlja gdje će biti smještena arhiva i lijevo od ove zgrade pravi se nova zgrada, prizemlje i dva sprata gdje će biti prostorije odgovarajuće službe opštinske administracije. Kamata je ona koja je ugovorena, 5,6% na godišnjem nivou. Koliko će izaći sa kamatom kredita, koliko se godina vraća? 3 miliona i 200 za 10 godina. Odbornici su odluku donijeli još 2009. A iako je u predizbornoj kampanji prošle godine tvrdio da će, ako dođe na vlast, odustati od bespotrebnog ulaganja miliona u opštinsku zgradu, načelnik Dragan Babić sada kaže da se odluka nije mogla promijeniti. Ipak i sam priznaje da je u vrijeme najvećeg siromaštva skandalozno ulagati milione u luksuzna zdanja. Smatram da je to previše, međutim te odluke su bile već donešene, tako da smo morali pristupiti završetku ovih svih poslova. Je se moglo napraviti nešto skromnije u ova teška vremena? Sigurno da je moglo da se napravi skromnije, jer pogotovo pošto je bilo objekata u području opštine Bileća gdje su mogli iskoristiti i za zgradu skupštine opštine Bileća, za zgradu opštine Bileća, međutim to je već tako bilo, tender je bio raspisan, odobrenje, odnosno skupštinska odluka o kreditnom zaduženju je postojala, tako da se moralo pristupiti ovom. Od izgradnje administrativnog centra u Banja Luci, u Hercegovini i mnogim opštinama uvedena je moda da se raskošno rekonstruišu zgrade i da se umjesto u privredu i nova radna mjesta, budžetska sredstva kroz gradnju skupih zdanja prelijevaju u džepove tajkuna. Da se gradi po rezultatima rada i životnom standardu građana, naši političari i sada bi zasjedali na gumnu kao što su to radili Crnogorci i plemenske starješine za vrijeme dinastije Petrović-Njegoš.